Riječ je o saradnji i zajedničkom djelovanju na unapređenju efikasnosti, konkurentnosti i profitabilnosti preduzeća i obrta kroz primjenu internet i mobilnih tehnologija. Prema riječima ministra Nermina Hodžića, sporazumom sa kompanijom Leftor d.o.o. Tuzla omogućene su konsultantske i usluge izrade web stranice. Kada je u pitanju sporazum sa firmom Leftor i privrednom komorom i obrtničkom komorom Tuzlanskog kantona, u pitanju je pogodnost za sva novoosnovana mala i srednja preduzeća i obrtnike na području Tuzlanskog kantona, odnosno ona preduzeća i obrtnike koji se registruju u 2017. godini. Za korištenje ove usluge nije potrebna nikakva takozvana papirologija, dovoljno je se javiti u Ministarstvo razvoja poduzetništva ili u firmu Leftor ili u obrtničku ili privrednu komoru i zatražiti kontakt informacije na osnovu čega će firma Leftor ustupiti i hosting i registrovati domenu za naše poduzetnike. Direktor firme Leftor Kristijan Smiljanić naglasio je da će sporazumom firmama koje su novo osnovane i kojima je najteže početi sa radom omogućiti vidljivost na internetu. Izuzetna pomoć i start za novoosnovane firme koje će samim tim obezbijeti svoje veće prisutstvo na internetu, a sad svi znamo ako niste prisutni na internetu, veoma teško će vas ljudi prepoznati da postojite i da vas pronađu. Jedan od potpisnika sporazuma je i Obrtnička komora Tuzlanskog kantona. Mi smo kao komora otišli malo dalje pa smo sa Leftorom uspjeli dogovoriti i potpisati ugovor o poslovnoj saradnji za sve obrtnike na teritoriji kantona koji su već od prije nekad registrovani, da će imati određene popuste odnosno bonitete kod firme Leftor. Ovom je prilikom potpisan i ugovor sa firmom Hartija d.o.o. kao prvom novoosnovanom firmom u 2017. godini na području kantona. U okviru sporazuma ministarstvo je na sebe preuzelo obavezu da prati realizaciju odnosno registrovanje malih i srednjih preduzeća i obrta na kantonu te ih obavještava o ovoj pogodnosti. U ovom trenutku, prvih 15 dana 2017. godine, imamo 10 novoosnovanih obrta i jedno malo i srednje preduzeće. I evo, preduzeće Hartija d.o.o. je u suštini prvi korisnik ove usluge. Firma Leftor će novoosnovanim firmama koje se registruju u 2017. obezbijediti web hosting, domenu, izradit će prvu početnu stranicu i sve to za jednu konvertibilnu marku. Čitava akcija će trajati godinu dana.